Predsjednik opštine Tutin danas je položio kamen temeljac za izgradnju nove zgrade osnovne škole u selu Biohane nadomak Tutina. Projekat vrijedan 5 miliona dinara finansiraće bivši učenici ove škole uz pomoć lokalne samouprave. Nova zgrada osnovne škole u Biohanama bit će izgrađena na mjestu stare škole koja je prije nekoliko godina izgorila u požaru. Kamen temeljac za novi objekat položio je predsjednik opštine Tutin sa svojim saradnicima, koji je tom prilikom izjavio da je početak izgradnje jedne škole uvijek dobar razlog za ponos čitave opštine, jer ulaganjem u obrazovanje ulažemo i u budućnost. Postavljanjem kamena temeljca za ovu osnovnu školu u Biohanama, koja je prije samo godinu dana izgorela do temelja, lokalna uprava pokazuje jedno veliko interesovanje za dalje ulaganje u prosvetu, za unapređenje uslova rada i boravka i profesora i učenika. Inače, ovaj projekat smo obećali prošle godine, evo danas ponovit ću, postavljamo kamen temeljac, bit će gotova negde za 2-2,5 meseca, odnosno prvi učenici će se ovdje useliti 1. septembra. Inače, ovaj objekat finansiraju bivši učenici ove škole koji su htjeli da sad ostanu anonimni i svakako lokalna uprava. Ja još jednom želim da čestitam svim ovim ljudima koji će učestvovati u ovom projektu i svim budućim generacijama koje će učiti u ovoj školi. Direktorica osnovne škole Vuk Karadžić u Tutinu, Sadetana Sufović, naglasila je da će nova škola obezbijediti djeci bolje i savremenije uslove za učenje i boravak, obzirom da učenici sada nastavu pohađaju u privatnom objektu. Danas je veliki dan za mještane sela Biohane i za mene kao rukovodioca i kolektiv osnovne škole Vuk Karadžić Tutin. Danas je na ovom mjestu ovdje gdje je nekadašnja škola bila postavljen kamen temeljac. Veliko hvala opštini Tutin i donatorima koji su želeli da ostanu anonimni, a bivši su učenici ove škole. Najzad, na našu veliku sreću i radost i na radost svih mještana, djeca će dobiti uslove ravnopravne sa svom ostalom djecom, jer obrazovanje je zagarantovano svoj djeci pod jednakim uslovima. Osnovna škola u Biohanama trenutno ima 16 učenika raspoređenih u dva razreda.